U Novom Sadu danas pretežno sunčano vreme. Jutarnja temperatura je iznosila 3 stepena, najviše dnevna 16. Duva lagani i severozapadni povetarac s brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1025 milibara. Sutra u našem gradu također pretežno sunčano. Jutarnja temperatura će biti 4, tokom dana do 17 stepeni. Duvaće jugozapadni lahor brzinom do 1 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen 1029 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu pretežno sunčano do petka, kada će uz promenljivu oblačnost biti moguća kiša. U subotu ponovo razvedravanje. Jutarnje će u ovom periodu biti u intervalu od 4 do 13 stepeni, a maksimalne dnevne od 15 u subotu do 23 stepena u četvrtak. Biometeorološka situacija pogodovaće hroničnim bolesnicima, ali se dodatna pažnja ipak savjetuje osobama sa srčanim tegobama, a u jutarnjim satima pojačane tegobe mogu osjetiti i astmatičari. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi.